Preko 5000 učesnika iz cijelog sveta na Moving On Summitu koji se održava u Montrealu u Kanadi od 4. do 6. juna razgovara o mobilnosti i unapređenju transporta i upoznaje se sa naučnim viđenjem budućnosti transporta, sa novim metodama i vidovima smanjenja zagađenja u transportu uz ubrzavanje protoka robe i skraćenje vremena isporuke. Mi smo dobili poziv da posjetimo Moving Summit koji organizuje Michelin u Montrealu. I mislim da Srbija i Pirot mogu da budu ponosni i treba da budu ponosni što imaju ovakvu fabriku u Pirotu koja zapošljava 3.500 ljudi neposredno, posredno još mnogo više. I drago mi je što ćemo se vidjeti sa kolegama iz internacionalne mreže Mišelinovih gradova. Imaćemo sastanak popodne, razgovarat ćemo o sljedećem samitu, o saradnji i mislim da je velika čast što smo ovdje. Delegaciju Pirota uz gradonačelnika Vasića čine šef kabineta gradonačelnika Aleksandar Ćirić, predstavnici Slobodne zone Pirot, Dragan Kostić, izvršni direktor zone i Aleksandar Simonović, pomoćnik direktora. Slobodna zona Pirot je Michelinov strateški partner u razvoju logistike u regionu jugoistočne Evrope. U radu sastanka mreže Michelinovih gradova učestvuje gradonačelnik Pirota Vladan Vasić na poziv Olivijera Bjankija, gradonačelnika Clermont-Ferrana. Treba iskoristiti ovu priliku kada se okupljaju gradovi svake druge godine da bi nastavili saradnju. Imali smo prilike da se sastanemo sa delegacijom Pirota u Španiji pre nekoliko meseci i ovde smo imali sastanak i pokušali da učvrstimo našu saradnju. Nadam se da ću uskoro doći u Pirot. Možda će Pirot jednog dana biti grad domaćin na ovoj mreži Michelinovih gradova. Ja mu to od srca želim. Na otvaranju skupa govorio je i novi generalni direktor Michelina Florent Menegaux koji je istakao da će u roku od 20 godina u svetu biti 2 milijarde vozila i poručio da je mobilnost sa manje uticaja na sredinu cilj svih.